Radove na izgradnji puta od Golubačkog naselja Krivača do Radenke u opštini Kučevo u dužini od 3 km koje izvodi preduzeće za pute iz Požareca obišli su zamenik predsjednika opštine Saša Marjanović i predsjednik skupštine opštine Zoran Ćirković. Ovo je jedan od niza projekata koje opština Golubac realizuje u ovoj godini. Evo i danas smo svedoci da se u opštini Golubac neprestano radi, investira, ulaže za boljitak građana opštine Golubac i boljitak građana Braničevskog okruga. Slobodno, sa zadovoljstvom mogu da istaknem da je Golubačka opština najveće gradilište na teritoriji Braničevskog okruga. Nemereno je metara asfalta položeno u toku ove godine, odrađeno je mnogo kilometara atarskih puteva, urađene su ulice u svim gradskim, prigradskim naseljima, u svim mesnim zajednicama i radi se neprestano na realizaciji mnogih projekata važnih za život građana u našim mesnim zajednicama. Izgradnja puta Krivača Radenka je važan projekat za bolji život i rad meštana ova dva susjedna naselja, kao i za razvoj turizma opština Golubac i Kučevo. Pa opština Golubac je prepoznala interes da putevi spajaju i šire vidike i poglede, odnosno spajaju građane na teritoriji čitave Republike Srbije pa i u Braničevskom okrugu, i smatramo da samo izgradnjom putne infrastrukture mi možemo podići nivo življenja u našem sredinama i da građani i naše opštine, i opštine Kučevo, kao i opštine Petrovac na Mlavi mogu brže i nesmetanije da dođu od Golubca do Kučeva, do Petrovca, da prenesu svoje proizvode i robu, i mislimo da je to pun pogodak za sve. Sredstvo za izgradnju puta u iznosu od 27 miliona dinara ova podunavska opština obezbedila je iz budžeta za ovu godinu sa ciljem da se pomogne meštanima ova dva susjedna i prijateljska naselja da bolje žive, odlaze na svoje imanja, posao i stvaraju dobre prijateljske i dobrosusjedske odnose. Za meštane Krivače i Radenke izgradnja ovog puta mnogo znači, jer dosadašnji nije bio u dobrom stanju i sa mnogo problema putovali su do svojih rođaka, prijatelja ili svojih njiva u obostranom smeru, ali je ipak doprineo, kako kažu, i sklapanju međusobnih brakova.